Na današnji dan pre 2 godine u Kosovskoj Mitrovici ubijen je Oliver Ivanović. U kripti Hrama Svetog Save u Beogradu služen je pomen tačno u 8 časova i 15 minuta u vreme kada su u njega ispaljeni smrtonosni hici ispred sedišta stranke. Pomenu su prisustvovali udovica Olivera Ivanovića Milena sa sinom, kao i premijerka Ana Brnabić, koja je poručila da Beograd neće stati dok ne otkrije ko su stvarni nalogodavci ubistva. Simbolično u 8:15, u vreme kada je pre 2 godine ubijen Oliver Ivanović, u kripti Hrama Svetog Save služen je pomen istaknutom predstavniku Srba na Kosovu i Metohiji u prisustvu njegove supruge Milene, sina Bogdana, porodice, prijatelja, premijerke Ane Brnabić i pojedinih ministara, kao i predstavnika Kancelarije za Kosovo i Metohiju. U ime porodice, episkop Stefan zahvalio je svima koji su došli da odaju poštu Oliveru Ivanoviću. Naš dolazak na ovakav način molitveni pokazuje da mi ne zaboravljamo svoje ljude i da na taj način večno ostaje u nama ovdje dok smo na zemlji, a i nadamo se i znamo da je u knjizi živih nam propisano njegovo ime. O davanju pošte prisustvovao je i veliki broj građana. Moramo da pamtimo heroje i da uvek znamo šta su činili za nas i da nastavimo takvim putem. I mi. On je znači jedno učenje borbe. Zato što je pravi Srbin i što se bori za Srbiju i što se borio za Srbiju i što je dao život za Srbiju. Građani Severne Mitrovice, članovi i simpatizeri građanske inicijative SDP, obeležili su 2-godišnji pomen ispred stranačkih prostorija na mestu gde je ubijen Oliver Ivanović. I dalje pitanje bez odgovora. Ko je naručio i ubio Olivera Ivanovića? Ja mogu samo sa ovog mesta danas, posle 2 godine, da poručim da ćemo svi zajedno raditi na tome da se to ubistvo rasveti i da pravi nalogodavci i prave ubice se izvedu pred lice pravde. Poslaćemo pismo međunarodnoj zajednici da se oni uključe, da pošalju svoj istražni tim i da pomognu Prištini, ako će ona nije u stanju da otkrije. Ne znamo sad da li ne žele ili neće, ali tražit ćemo od međunarodne zajednice da se uključe u dalji istražni tok. Ubistvo lidera građanske inicijative SDP Olivera Ivanovića ostaje živa rana čitavog srpskog naroda na Kosovu i Metohiji i šire, kaže direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju. Ostaje tragedija za porodicu Olivera Ivanovića i mrlja na savesti svih onih koji ovaj slučaj pokušavaju da zloupotrebe u političke svrhe. Između ostalog, istakao bih i to da Priština na 3 od 4 zamolnice zvaničnih istražnih organa Srbije nije odgovorila, a i na tu jednu odgovorila je sa 6 meseci zakašnjenja. Ni ja, a ni moje kolege nećemo stati dok ne dobijemo odgovor na pitanje ko je ubio Olivera Ivanovića. Oliver Ivanović sahranjen je 18. januara u Aleji zaslužnih građana na Novom groblju u Beogradu. Dušan Đorđević, televizija Pink.